kod došli, niste? Jesmo. No, prvo. Ja mi ne bih ćemo praviti. Ene. Daj maši, čao. Sine, gledam u kola. Ene. Sine. Ma ajde. Aj maš, čik. Daj maš. Ajde maš. Čao. Kaž čao. Ma ajde. Ene. Znaš kako men maši kad ja pođim? I ti mašiš. Daj Majo ti red. Čao. Hoće gledati čike iz Australije. Jel de? Moj hođa, čitav život kasno. U isto vrijeme večer. djeca i sva djeca iz džemata, uglavnom osnovnih školi. الجبار المتكبر
Miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ashabite, na sve njegove sledbenike koji su živjeli i umrli sa istinom u srcu, te na sve naše šehide do sudnjega dana. Draga braćo i dragi sestre, evo danas 29. Ramazana 1435. godine, što odgovara 26. junu 2014. godine po miladu. Ovdje smo se okupili u ovoj džamiji, u ovoj našoj džamiji u Poljavici sa jednim lijepim povodom. Naime, danas se po drugi put okupljamo sa razlogom da primimo bajramske paketiće koji će unijeti radost u srca svih naših mališana, sve naše djece, mektepskih polaznika i oni koji još nisu pošli u mektep iz našeg džemata. Naime, po drugi put, uz Allahu Đelešanu pomoć, imamo donatora Samira Bilića, jednu od naših džematija odavde iz Voljavice, kojem je uzvišeni Allah Đelešanu podario blagodat dunjaluka i mogućnost da se ovako u ovim Mubarek danima Ramazana pred nadolazeći Mubarek Bajram sjeti sve naše djece koji žive evo ovdje u našem džematu. On je po drugi put, draga braćo i drage sestre, od svojih dobara i od dunjalučkih blagodati koje uživa, a Allah podario, izdvojio da kupi paketiće svim povratnicima, odnosno svoj djeci koja obituju i žive u našem džematu. Ja molim uzvišenog Allaha Đelešanu posebnom nagradom da njega nagradi. Molim uzvišenog Allaha Đelešanu da mu kabuli ovu hediju, da mu primi te da ga nagradi ovom dunjalučkom nagradom i uputom na pravi put. Molim Allaha Đelešanu, drage braćo i drage sestre i sve vas za bajramske dane provedete Mubarek, rahatu, zdravlju i sreću. Da Ramazan koji nam ističe polako iskoristimo na najbolji mogući način i vjerujem da smo ga iskoristili onako kako dolikuje pravim mu'minima i mu'minkama. Molim uzvišenog Allaha Đelešanu još jednom da sve vas nagradi koji ste danas došli, a mi ćemo sada od Allahu Đelešanu pomoć početi polako uživati paketića. Srca za njegovo srce kao toplo hvala da sve ono će događati za našu djecu i ovoga moguće realizovati, da nije i dobrih ljudi kao što su iz istočne Bosne koji su i posrednici sve realizacije i ovoga projekta. Molim Allaha Đelešanu i da njih nagradi, da nam budu na pomoć ako Bog da i narednih godina ovakvim akcijama. Zato ću i pozvati Nedžada koji će uručivati ove paketiće da nam se pridruži, evo ovdje da polako djeci uručiti paketiće. Drago mi je što evo danas ovdje prisutujem, što sam došao i što na ovom mjestu vidimo ovoliko naše djece. Juče sam pročitao vijest, znači da porodica Bilić, odnosno Samir Bilić, donira paketiće za svu djecu u mjestu Voljavica, Zalužje, Piljača i to. I onda sam jednostavno osjetio potrebu da i ja budem na ovom mjestu, zato što sam i ja iz ovog kraja, odavde sam odakle ste i vi. I onda sam želio da dođem na ovo mjesto, da se ja isto tako u ime svih onih ljudi koji misle isto što i ja, da se zahvalim Samiru Biliću što je pustio i što je poslao znači, paketiće za ovoliko djece i što će prije svega da evo i on će imati priliku da vidi osmijeh ove naše djece na njihovim licima. Također isto sam upoznat da ovo nije prva njegova donacija i da nije prva sreća koju je nekome dao, da je bilo još i evo još jednom ovim putem se zahvaljujem i njemu i svim onima ljudima koji nisu zaboravili ovaj kraj, koji nisu zaboravili ove ljude koji ovdje žive i eto, toliko od mene. Allah ima. Allah nagradi je svakako, jer sad ćemo mi ako Boga pristupiti. Eto sad evo. Držite sliku. Evo gleda tamo. Gleda Čiku. Gleda Čiku.
Odmah ona rovi. Strogo različno. Ajde gore, ajde. Jesam.